U Centru za fizičku kulturu u Vrbasu održano je tradicionalno otvoreno MMA prvenstvo Srbije za seniore, juniore, kadete i pionire Fight Games 10. Pokrovitelj turnira je MMA Vojvođanski savez, a takmičenje se održava u tehničkoj organizaciji kluba Unity Fight Team iz Vrbasa. Prilično je zahtevno organizovati ovako takmičenje. Kad imate 130 takmičara i 30 klubova, znači u dva ringa kao što vidite se radi, morate napraviti setove sudija, znači nama treba 12-13 sudija da se menjaju, jer kad to stigne do 90-og, 100-og meča, veća koncentracija na nuli, tada dolazi i do grešaka, znači morate imati rezervne ekipe, morate imati i logistiku u vidu članova našeg kluba koji zaista izlaze u susret noć pre da se sastave ringovi, nakon turnira da se rasklope i odnesu u spremišta, znači tu su i naši prijatelji, sponzori koji nam pomažu oko hrane, pića, nekih osnovnih troškova i tako. Održano takmičenje je otvorenog tipa za sve klubove iz zemlje i inostranstva. Najmlađu kategoriju čine pioniri mlađi od 2005. godišta, zatim kadeti od 2003. do 2005. godine rođenja i juniori od 2000. do 2003. godišta. Ove godine imamo 130 učesnika, to je 95 mečeva, tu su seniori, juniori, kadeti, pioniri. Pioniri i seniori koji rade po prvi put, debitanti rade po jedan meč, revijalno, ostali rade turnir. Ove godine imamo karakter otvorenog prvenstva Srbije, Fight Games 10 jubilarni. Naših pet takmičara nastupa ovaj put, jedan pionir, Ivan Mujičić, zatim kadet Miljan Milović, koji ujedno i sin našeg kondicionog trenera Igora Milovića i jednog naših prvih takmičara pre mnogo godina. I tu su tri seniora, znači Đorđe Bukvić, koji je jedan od najpoznatijih mladih boraca u Srbiji trenutno, Matija Bosančić i imamo Stefana Nikolića, imamo pionirskog prvaka države, imamo kadetskog prvaka države. Sam naziv MMA u prevodu znači mešovite borilačke veštine. U pitanju je savremeni kontaktni sport koji kombinuje udaračke i discipline rvačko-parternog karaktera. Srž modernog MMA sporta čine boks, rvanje i brazilski džiu-džicu. U Srbiji deluje i savez koji okuplja MMA klubove. A MMA Savez Srbije funkcioniše od 2014. godine. Naš cilj je popularizacija MMA sporta i implementiranje MMA sporta u Savez sportova Srbije, što smo i uspjeli, tako da već imamo status ravnopravnog člana Saveza sportova Srbije. Ovakvi turniri kao ovaj što sad gledate doprinose popularizaciji našeg sporta i usavršavanju novih takmičara koji će u jednom trenutku preći u profesionalni sport. Posebnost ovogodišnjeg turnira bio je njegov humanitarni karakter. Organizatori su u saradnji sa humanitarnim udruženjem Svetionik Vrbasa na posebnom prodajnom štandu prikupljali novčana sredstva za pomoć porodici Lukić. Obzirom da je ovo sportski događaj, odlučili smo da pravimo proteinske kolače i njih prodajemo od skupljenog novca kroz prodaju kolača i slobodne donacije. Odlučili smo da pomognemo porodici Lukić iz Ravnog sela, obzirom da je majka ostala bez supruga nedavno, ima troje dece i četvrto je na putu. U jako su lošoj situaciji, tako da smo odlučili da pomognemo baš toj porodici. Iako je najbolje plasirani klub bio beogradski Ahilaj, vrbaski Unity Fight Team ove godine ostvario je izuzetne rezultate. Takmičari su uzeli zlatna odličja u pet kategorija. U takmičarskom rangu do 55 kg proslavio se Miljan Milović, a u rangu do 65 kg član ovog kluba Ivan Mujičić. Posljednja tri meča za vrbaske takmičare kao i za brojnu publiku bila su izrazito napeta, a neki od njih neizvesni do samog kraja. Stefan Nikolić savladao je Ognjena Lekovića iz Budve, dok je Đorđe Bukvić bio bolji od Dragoljuba Grbića iz Fight kluba Loznica. U posljednjem meču Matija Bosančić odmerio je snage sa Vukom Lekićem iz novobeogradskog kluba Sekutor i ostvario pobedu. Ono po čemu se ovo prvenstvo posebno ističe jeste veliko uvažavanje protivnika i poštovanje svih pravila fair playa među borcima, što po završetku borbi ostaje kao najupečatljiviji utisak.